Rezervni sastav, reciprocitet, raspad Bosne i Hercegovine, resori, ministarstva, raspodjela fotelja, MAP, legitimni predstavnici naroda, ljevica, desnica, migranti. Sve su to ključne riječi kojima se građanima u Bosni i Hercegovini razvlači pamet posljednjih dana dok traju pregovori nacionalnih lidera o formiranju vlasti nakon oktobarskih izbora. I dok političari reže jedni na druge, što zaprave, što izglume, građani u Bosni i Hercegovini su već odavno prestali i režati. Nemaju više kuveta ni da reže. Na rezervi su i u novčaniku i u glavi. Ljudima se razvlači pamet na sve strane. Hoće biti vlasti, neće biti vlasti. Hoće biti penzija, neće biti penzija. A evo sada i hoće biti rata, neće biti rata. Nekad smo govorili da je dobro dok ne puca. Sad se pitamo kada će zapucati. Nije ova zemlja ni Bakirova, ni Miletova, ni Draganova, pa da se tako olako igraju sudbinom naroda u Bosni i Hercegovini. Ova zemlja je jednako i moja i vaša, koliko i njihova. Dakle, mislim na ove BMD. Zbog toga nismo jasni ni sebi ni drugima. Zašto im dopuštamo da nam razvaljuju državu? Dobro je rekao uvaženi akademik Esad Duraković. Bosna i Hercegovina neće propasti, ali se država ne može odbraniti sama. Svi skupa moramo učiniti mnogo više da ne dođe do kataklizme. I moramo poskočiti odmah dok nije prekasno. Džaba je skakati kad stvar bude gotova. Uvijek je bilo lakše spriječiti nego liječiti. Sačuvajmo Bosnu i Hercegovinu od onih koji više od dvije decenije ne mogu pustiti Bosnu na miru, a Hercegovinu već i onako odavno svojataju. Sačuvaj nas Bože i naših prijatelja sa istočne i zapadne granice, dok su ovakvi kakvi jesu. Dok se ne opamete, i za njih i za nas je bolje da ostanu dobre komšije s one strane rijeke i da čiste svoje dvorište, umjesto da dižu prašinu u našoj avliji. A sad malo i ovim evropskim integracijama, da ne bude vrtimo se sami oko sebe. Trebaju li Evropi ovakvoj kakva jeste još i naši problemi? Ova godina za nas je definitivno izgubljena. Dok nas hrabri kandidatskim statusom, niko i ne spominje da je u toku revizija BH pravosuđa koja će biti okončana krajem godine. Bez mišljenja sudije Pribea neće biti ni evropskog mišljenja o Bosni i Hercegovini, a problem bi mogao nastupiti tek kada Pribe progovori. Zbog toga nam je bolje da Pribe šuti o tome kakvo nam je pravosuđe. Da se ne brukamo. Dok Pribe šuti, barem možemo živjeti u nadi. Kad Pribe progovori, raspršit će nam se i nadanja.